Budžet za narednu godinu će i pored opterećenja dugovanja iz prethodnog perioda obeležiti izdvajanja za investicije u ukupnom iznosu od 2,5 miliona evra, koji će biti usmereni na realizacije veoma važnih projekata za naš grad, poput izgradnje novog vrtića u naselju Raška, proširenje slobodne zone, završetak hiruškog bloka, pozorišta, gradskog stadiona, izgradnje novih dečijih igrališta, rekonstrukcija ulice Bore Stanković, uređenja dela ulice Radničke, izgradnje nove komunalne infrastrukture i obnova postojeće. Na početnom saldu biće preneto 120 miliona iz ove godine. Da izvorne prihode ostvarimo u iznosu od 654 miliona, da ustupljene prihode ostvarimo u iznosu od 1.112.000.000, da transferna sredstva drugih nivoa vlasti ostvarimo u iznosu od 584 miliona dinara, primanje od prodaje osnovnih sredstava ostvarimo u iznosu od 65 miliona i primanja od zaduživanja smo planirali 330 miliona dinara. Budžetom su predviđene aktivnosti kroz 16 programa iz svih oblasti života. Odbornici opozicionih stranaka smatraju da je ovakav budžet nerealan, barem kada se radi o prilivnim sredstvima, dok vlast tvrdi suprotno. Sada smo krenuli od 2 milijarde i 865 miliona sa zaduženjem. Ako bude zaduženje, i opet ćemo doći na 2,5 milijarde, 2,400, 2,5 milijarde. Kao sam govorio za prošlu godinu, za ovu godinu i sledeću godinu. Znači, džabe se ovde pišu brojke, džabe se ovde da je lažna nada ljudima na rashodnoj strani i opet će biti rebalans i opet će neke pozicije biti sklonjene i neće se ispuniti do kraja godine. Meni, na primer, nije jasno, pogledajte, budžet za 2018. je za 100 miliona manje nego li rebalans za 2017. Pa meni je čudno, sad smo slušali povećanje broja zaposlenosti, ne znam koliko hiljade novo zaposlenih, to bi trebalo da utiče. Pored vladajuće većine koju čine naprednjaci, za usvajanje je glasala i odbornička grupa socijalista i Jedinstvene Srbije. Sve ostale aktivnosti koje su predviđene budžetom, jedna mala samo dodatak vezano za poljoprivredu i svake godine, iz godine u godinu imamo povećanje budžeta za poljoprivredu, što je dobro. Treba maksimalno iskoristiti VEDU, jer je grad osnivač VEDE. VEDA ima i tekako raspoloživa sredstva za razvoj poljoprivrede, a koristi ih za razvoj poljoprivrede u zapadnu Srbiju, ne koristi ih za razvoj poljoprivrede ovde kod nas. Na današnjoj sednici donet je plan kapitalnih investicija za period od 2018. do 2022. godine, čija je vrednost 92 miliona evra. Obzirom da je Ministarstvo financija tek sada dalo preporuku lokalnim samoupravama za izradu ovog plana kako bi pravilno mogli da planiraju budžete, gradonačelnik Slobodan Milenković je u svom obraćanju rekao da se Vranje nalazi korak ispred u trasiranju puta daljeg razvoja i uspostavljanja efikasnog sistema upravljanja. Za ovaj dokument želimo da vas upoznamo sa kapitalnim projektima grada za narednih 5 godina koji će se finansirati iz budžeta grada, ali i eksternih izvora finansiranja. Imajući u vidu da se najznačajniji deo budžetskih prihoda ostvaruje naplatom poreza, naša je obaveza da njima transparentno raspoložemo u interesu lokalne zajednice. Plan kapitalnih investicija grada nastoji kao rezultat zajedničkog rada građana i lokalne samouprave. Učešće građana je suštinski važno za celokupan sistem budžetskog planiranja i potrošnje i nadam se da ćete i nadalje biti najznačajniji partner lokalne samouprave u cilju daljeg razvoja našeg grada. Plan kapitalnih investicija je strateški dokument koji se po važnosti nalazi odmah iza strategije održivog razvoja. U izradi ovog dokumenta, kako se čulo sa govornice, uključena su sva načela dobrog upravljanja od efikasnosti i odgovornosti do onih najvažnijih, participativnosti i transparentnosti. Identifikovana su 62 projekta, jedan od uslova da se jedan projekat nađe u ovom planu je da vrednost tog projekta bude preko 50.000 evra. Projekte su strukturirane prema stepenu spremnosti za realizaciju, dakle stavili smo ih u 4 grupe, odnosno 4 kategorije. U prvu grupu spadaju one kapitalni projekti, odnosno investicije koje su gde je u toku realizacije, tu se nalaze 7 projekta. U drugu grupu spremni za realizaciju 14 projekta, i treću grupu 12 projekta, to je u toku izrada projektno-tehničke dokumentacije, i zadnja grupa, to je prestoji izrada projektno-tehničke dokumentacije. Siguran sam da će hiruški blok dovesti i pored, ajde kažem, bolje te zdravstvene nege i zaštite i smanjenju ovog negativnog trenda, povećanju mortaliteta, odnosno da će doprineti povećanju nataliteta, da će se rekonstrukcija škola, otvaranje ovih turističkih nekih potencijala i tako dalje, da će doprineti povećanom zapošljavanju, da će sprečiti odlazak i smanjenje broja ljudi. Plan je uvek plan i on mora da bude maksimalistički da bi se barem minimalno zadovoljili određeni interesi.
i jedino što je moja želja, to je da ne budemo svedeni samo na eksterne izvore finansiranja. Ja se iskreno nadam da će se ovi procesi restrukturiranja preduzeća koja su u našem gradu u vrlo jednom bliskom periodu završiti, da ćemo onda verovatno veći procenat poreza na zarade i drugih izvornih prihoda grada imati u budžetu jedinice lokalne samouprave, da će budžet moći da se osloni i na svoje sopstvene izvore, da ćemo time omogućiti izgradnju, da kažem, i drugih objekata. Potpuno se slažem, ok, ovo sve, ukoliko to predstavlja osnov za aktiviranje trenutno odgovornih ljudi kao za lobiranje i privlačenje određenih investitora, to samo može da donese dobrobit svim građanima grada Vranja, i ja to iz tog ugla, ako to pogledam, nemam ništa protiv, živim u ovom gradu. Pitanje je koliko su to realne stvari, ali pošto smo ovde došli do situacije da je ovo samo plan, slažem se sa tim da treba uvek napraviti maksimalistički zahtev. Odbornici iz Skupštine grada usvojili su i predlog kadrovskog plana gradske uprave za 2018. godinu, koji je usklađen sa odlukom o maksimalnom broju zaposlenih na neodređeno vreme u sistemu državnih organa i predviđa 245 izvršioca u gradskoj upravi u Vranju. Na sednici je usvojen i predlog odluke o davanju saglasnosti javnom preduzeću Vodovod o povećanju cene vode i kanalizacionih usluga, predlog odluke o davanju saglasnosti javnom komunalnom preduzeću Komrad o povećanju cena komunalnih usluga. Jedan od razloga je taj što je zadnji put povećanje cene vode bilo pre 5 godina, znači početkom 2013. godine. Ovo je umeđu vremenu, za tih 5 godina smo imali povećanje troškova poslovanja preduzeća, kako fiksnik, tako i relativno fiksnik. Stara cena vode 68 dinara, nova cena po kubiku koja je predložena je 83 dinara. 6.11 je bila cena, sada je 7 dinara predložena, to je 90 para povećanje, i kao što sam i dao primer, na jednoj kvadraturi od 70 kvadrata, to je 63 dinara povećanje po računu, a prosečni račun je 500 dinara. Na sednici Skupštine usvojena su i pojedina kadrovska rešenja u nadzornim odborima i upravnim odborima preduzeća i ustanovama, gradskim komisijama, kao i školskim odborima osnovnih i srednjih škola na teritoriji grada Vranja.